Ante Mlinarić. Udarac i ponovo prečka, nevjerovatno. Mislim da je dirao loptu Šahinović, da je odbranio pa je ona završila u prečki, ali nevjerovatan udarac ima ovaj momak. Sada se to još jednom pokazalo, obratite pažnju, ali i dira loptu Šahinović vrhom prstiju i onda novi okvir gola. Korner je za Velež koji je apsolutno bio opasan.